Putnički prevoz se polako vraća u normalu u Srpskoj. Novim starim linijama se nadaju i putnici i prevoznici koji su zbog korone bili na velikom gubitku. Za posjetu rodbini u Banja Luci Milanki Šimunović iz Imotskog autobusom treba više vremena i novca nego prije pandemije koronavirusa. Oduzme je sigurno 3 sata vremena. Je, duže. Koliko ste prije plaćala, koliko sad? Sad sam platila 18 maraka do Bugojna, a 22 marke do Posušja. Znači sad će od Bugojna do Posušja plati sigurno 18 opet maraka. Znači to je duplo skoro. Ali dobro je, bitno je da se može vodati. Bilo je perioda kada je korona u potpunosti zatvorila autobusku stanicu. Nije bilo ni autobusa, ni putnika, ali putnički saobraćaj se polako vraća u život. Trenutno mi smo negdje na 52 do 3% u odnosu na period iz 2019. godine u ovo doba. Još uvijek međunarodni saobraćaj je najkritičniji, on još uvijek je najveći pad je u dijelu koji se odnosi na međunarodni saobraćaj. Tu se nešto pokreće, nije još uvijek ni blizu nekog zamaha. Oko 13 časova putnici iz Banja Luke sa Banjalučke autobuske stanice mogli su da krenu za Mostar, Bihać, Prijedor, Beč, Zagreb. Putnici, uprava autobuske stanice, ali i prevoznici se nadaju da će linije i broj polazaka, kao i same destinacije, uskoro biti vraćeni na period prije korone. Nadamo se da ćemo od 1. jula voziti po starom, kažu u firmi koja se bavi međunarodnim putničkim transportom. Ne žele da se zalijeću sa većim brojem polazaka, jer su troškovi održavanja linija veliki, ali prate zahtjeve putnika i prilagođavaju se. Mi, moji kooperanti, smo vozili 7 puta dnevno za Beograd, do prije 5 dana smo vozili jednom dnevno. Znači to je nekih svega 15%. I sad smo od prije par dana uveli još jedan dodatni polazak. Za Njemačku smo vozili svaki dan, sad vozimo 2 puta sedmično, za Beč smo vozili svaki dan, sad vozimo 2 puta sedmično, za Švajcarsku smo vozili 2 puta sedmično, sad ne vozimo nikako. Tako da je drastičan pad i ti polasci, znači posljednji pun autobus smo imali prošle godine za Božić. Mi smo spremni i imamo volju da se vratimo čim prije u redovno režim saobraćanja. Ako pričamo o međunarodnom prijevozu putnika, tu je pad još drastičniji, dakle negdje oko 80% je manje putnika nego što je bilo prije pandemije. Turizam i putnički transport su sektori najviše pogođeni pandemijom. I jedan i drugi nadu polažu u ljetnu sezonu, otvaranje granica i želju za putovanjima kod stanovništva.